Nakon objavljivanja konačne liste krajnjih korisnika za dodelu bespovratnih sredstava za energetsku sanaciju stambenih objekata na teritoriji opštine Majdanpek u 2022. godini, juče su u opštinskoj upravi u Majdanpeku potpisani trojni ugovori između korisnika, opštinske uprave i izvođača radova. Zakonski rok za završetak radova je 45 kalendarskih dana, a ukoliko radovi ne budu završeni, u tom roku ugovori će biti produženi sve dok radovi ne budu završeni kod svih korisnika koji su potpisali ugovore. Za realizaciju mera energetske sanacije Ministarstvo rudarstva je opredelilo 10 miliona dinara kao i opština Majdanpek. Iako je bilo interesovanja za mere energetske sanacije, ni ove godine nisu utrošena sva raspoloživa sredstva, rekla je Mirjana Cakić-Mladenović, predstavnik Odeljenja za privredu, javne delatnosti i zajedničke poslove. Imamo oko 100 ugovora vezano za zamenu stolarije, uglavnom, znači 99 ugovora je za zamenu stolarije kod građana, 3 ugovora su za zamenu stolarije na onim negrejanim delovima zajedničkih prostorija stambenih zgrada. I imamo jedan ugovor koji je se tiče zamene izvora toplota, odnosno ugradnje toplotnih pumpi. Iskreno se nadam da ćemo i naredne godine, da će se ovo nastaviti naredne godine i da će građani, da su građani videli, znači da će vidjeti i ove godine da se i ovo mera koja se realizuje i koja se sprovodi, tako da očekujemo i naredne godine nove konkurse i nove prijave. Jer mislite da će biti toplije nakon toga? Pa normalno, i zimi toplije, leti hladnije i sve, znači da poboljšemo, što kaže, toplotnije i jake stanova. Ja se nadam da će biti sada bolje i toplije. Odbornici Skupštine grada Bora usvojili su budžet za 2023. godinu i on iznosi 6 milijardi i 400 miliona dinara, od čega je 5,8 milijardi osnovni budžet, a ostatak sredstava prenet je iz 2022. godine. Više od polovine budžeta planirano je za kapitalne investicije, uređenje infrastrukture, izgradnju vodovoda i nabavku opreme za borsku bolnicu. Za doček 2023. godine na Zaječarskom trgu oslobođenja u 22 sata i 30 minuta počet će koncert Alena Ademovića, a u ponoć će biti priređen vatromet. Novogodišnji program u Zaječaru počet će već u ponedeljak 26. decembra novogodišnjim bazarom na skveru koji će trajati do 30. decembra. U okviru bazara u utorak 27. i sredu 28. ovog mjeseca od 15 do 20 sati planiran je celodnevni program za decu kada će mališani moći da se slikaju sa Deda Mrazom, da se druže sa maskotama iz aktuelnih crtanih filmova, ali i da se zabave uz animatore koji će organizovati različite radionice za najmlađe. Fondacija Ana i Vlade Divac pozivaju sve neformalne grupe mladih sa teritorije grada Zaječara da prijave predloge svojih projekata do 25. januara naredne godine. Sutra u 19 sati u Velikoj sali Skupštine grada Zaječara bit će organizovan infodan. Na skupu će na postavljena pitanja zainteresovanih odgovarati članovi omladinskog odbora. Konkurs se inače realizuje u okviru projekta Nemačke razvojne saradnje Perspektive za mlade u ruralnim sredinama u Srbiji, koji sprovodi GIZ u partnerstvu sa Ministarstvom turizma i omladine. Na međunarodnom takmičenju iz engleskog jezika Best in English, koje je održano krajem novembra, Zaječarska gimnazija, a na osnovu 8 najboljih rezultata, zauzela je 3. mesto. Ove godine se takmičilo skoro 22.000 učenika iz više od 704 srednje škole iz 30 država. Zaječarsku gimnaziju predstavljalo je 56 učenika. Sutra u 13 časova u školi za osnovno i srednje obrazovanje Jelena Majstorović u Zaječaru bit će uručeni novogodišnji paketići svim učenicima škole Darte, Kijanke i Skladova. Veliku zahvalnost dugujemo svim zaposlenim u ovoj porodičnoj kompaniji na čelu sa gospodinom Bolbotinovićem, te koristim priliku da se u ime učenike, njihovih roditelja, hranitelja i staratelja, svih zaposlenih i u svoje lično ime zahvalim našim dragim prijateljima, porodici Bolbotinović i Tekijanki, kaže Emila Badivuk, direktorka škole. Ovo je postao tradicionalni događaj u školi jer ova porodična kompanija više godina unazad za novu godinu obraduje sve učenike prigodnim poklonima. Crveni krst Zaječar svake godine tradicionalno sprovodi akciju Jedan paketić puno ljubavi. Ove godine 316 novogodišnjih paketića bit će podeljeno deci korisnika narodne kuhinje i deci sa invaliditetom. Prva podela novogodišnjih paketića zakazana je za sutra 26. decembra 2022. godine u prostorijama Crvenog krsta Zaječar u Krpskoj ulici sa početkom u 10 sati.
Vernici koji vreme računaju po Gregorijanskom kalendaru danas 25. decembra proslavljaju Božić, najradosniji hrišćanski praznik, dan rođenja Isusa Hrista. Božić proslavljaju Rimokatolička crkva, protestantske i anglikanske crkve kao i pravoslavne crkve koje su prihvatile novo računanje vremena, uključujući i Ukrajinu koja to ove godine čini prvi put. Na Svepravoslavnom kongresu 30. maja 1923. u Carigradu, srpski naučnik Milutin Milanković predložio rešenje novu verziju julijanskog kalendara prema kombi svi pravoslavni hrišćani slavili Božić 25. decembra. Smatra se da je Milankovićev kalendar najsavršeniji proračun ikada napravljen, ali u Srbiji u praksi nikada nije zaživeo. I Rusija i Egipat su odbile taj predlog. Revidirani julijanski kalendar tako je usvojilo nekoliko pravoslavnih crkava, Grčka, Kipar, Rumunija i Bugarska. Zbog nedostatka sredstava za takmičenje na zonaškom istoku, romantičari sa Kraljevice došli su u situaciju da prestanu da se takmiče. Međutim, čelnici kluba OFK 019 u dogovoru sa futbolerima jednoglasno su odlučili da mlađe kategorije škola futbola ovog kluba nastave da i dalje normalno rade, a da seniorski pogon odustane od takmičenja u zonaškom rangu i da nastavi da se nadmeće u okružnoj ligi Zaječara. U sportskoj hali u Boljevcu od sutra do srede 28. ovog mjeseca bit će održan tradicionalni 23. po redu novogodišnji turnir u malom futbolu. Kotizacija po ekipi je 2000 dinara. Organizatori Futbalski i Sportski savez opštine Boljevac za najbolje pojedince i timove obezbedili su novčane nagrade, pehare, medalje i diplome. Pokrovitelj je opštine Boljevac, a generalni sponzor Hotel Ramonda. Iako nikako nije prioritet zasedanja Narodne skupštine, a kamoli da je bitna tema u državi, Bora Novaković izaziva određenu pažnju na njegovoj omiljenoj društvenoj mreži. Kaže se na portalu Vojvodina Uživo, pod nazivom Ponosni tata, sin kriminalac, koji je objavio tweet korisnika Čarna u celosti. Genetika je nauka koja proučava gene, nasljednost i varijaciju između organizma, a u isto vrijeme može da predvidi kako fizički izgled, tako i ponašanje organizama. Slučaj Bore Novakovića je školski primjer kako kriminal i pokvareni gen oca utiče na potomke, u ovom slučaju na sina. Porodica u kojoj tata sociolog laže da je diplomirani sociolog, završio je marksizam, nije na zdravim osnovama. Porodica u kojoj tata poslanik glasa u Beogradu, a fizički se nalazi u Solunu, također ima problem da objasni svojim najmlađim članovima kako ostale tate nisu superheroji sa supermoćima. Porodica u kojoj tata direktor oštećuje budžet grada za 1,3 miliona evra za 3 godine, a zato namesti robiju svojim kolegama, također ima problema da objasni svojoj deci da ipak nije tata ukrao. Ali kako tata da objasni sinu odakle novac, a 9 godina se nije pojavio na poslu? Porodica sa ovakvim anomalijama i tatom kriminalcem u većini slučajeva ne može da ima sina naučnika, već samo sina prestupnika i kriminalca, to je statistika i jednostavno pravilo. Zakoni genetike su u slučaju porodice Novaković pokazali svu svoju surovost. Borin nasljednik čvrsto korača tatinim stopama, a među svojim prvim reckama upisao je tuče, nasilničko ponašanje, vandalski napad na lokale na bulevaru Oslobođenje u Novom Sadu, gdje je imao 1,82 promila alkohola u krvi. I na kraju, narodna poslovica i naš narod su u potpunosti pravu kada kažu da ne pada iver daleko od klade, kaže se na portalu Vojvodina Uživo. Prema prognozi, sutra se očekuje vreme slično današnjem uz slab jutarnji mraz, a po kotlinama i magla. Tokom dana malo odumereno oblačno sa sunčanim intervalima suvo i toplije.